U suri Yunus 107. ajet Allah dželle šanuhu kaže da osim njega niko ne može otkloniti nevolju niti uskratiti blagodat. Oslanjajući se na to zbog čega mi dajemo toliko važnost zaštiti od šeitana i učenja ruke kad imamo potvrdu da to čini Allah, a ne ljudi, učaš ruke i mi sami. Isto ću pitanje ja postaviti. Ja ću odgovoriti pitanjem. A Ibrahim a.s. kaže وَإِذَا مَرِلْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ A kad se razbolim, on me liječi. Zbog čega kad se razboliš ideš ljekaru ako te Allah liječi? Dalje, odgovorit ću na jedan još bliži način, upečatljiviji. Ko je taj ko nas opskrbljuje? Allah. Je li došlo to u Kur'an? Na brojnim mjestima. Nahnu narzukukum o ijahum. Mi opskrbljujemo vas i vašu djecu, nemojte ubijeti. I to je to kod vas. Zašto ujutru ustaješ u 5 sati i ješ rad tako da Allah opskrbljuje? Nisi, evo, isto ovo pitanje nećeš postaviti po pitanju, nego po pitanju, tačno, Allah je taj, ali Allah traži od tebe da učiniš što je do tebe. Merijem a.s. kada se porađala, وَهُزِي إِلَيْكِ بِجِزَعِ النَّحْلَ تُسَاقِطَ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا تَكُلِي وَشَبِي وَكَرْعَيْنَ Ti uzmi za palmino drvo i zatresi ga. Žena se porađa, palmu ne može tenk zatresiti. Takva je palma po prirodi, to je drvo posebne vrste. I žena uzeti palmu, žena tresti još u porođenim bolovima, ti uradi što je do tebe. A datule će padati, to je od mene. A ti uradi što je do tebe, nemoj, pa dobro, ja mogu uzeti to drvo. Ja ga ne mogu čekati. Uzmi rukama i koliko možeš pomjeri. Milimetar, to je tvoj, više ne možeš, više se od tebe ne traži. Tako je ovo. Onda se traži da tražimo zaštitu, a uzvišena Allah štiti. Ali mi, znači, preko tako po pitanju riska, tako po pitanju zdravlja, tako po pitanju svega, tražiš, znači, od čovjeka da uradi ono što je, šta? Što on može uraditi, je li tako? Što on može, je li, uraditi? Ti uradi i sloni se na Allah. Izađi ujutru da radiš, tražiš risk, opskrbu, sloni se na Allah. Zaposla se u firmi, radi, sloni se na Allah. Razboliš se, idi kod doktora, ide u bolnicu, potroši medikamente, uči sebi ruke i sloni se na Allah. Ali ne raditi ništa. A oslonca na Allaha, to se zove tevokul, to se zove tevakul. To je glumljenje oslonca. Znate, oni ljudi kad su krenuli, kad su došli iz Jemena dolazi ljudi na hač bez opskrbe. Kažu mi se oslonjamo na Allah. Pa uzvišeni Allah objavio o te zavuedu Fejne hajde zadi tako. A kaže, opskrbite se. A najbolja opskrba je šta? Šta znači ovaj ajde? Opskrbi se, ponesi sa sobom ti materijalnu opskrbu, ali znaj da ima jedna bolja opskrba je šta? Takva. A nemoj zaboraviti tu materijalnu. Jedan kada je krenuo, kaže, idem na hač, kaže, ostane se Allah. Pa jedan učenjak kaže, fino, super, odlično. Kaže, idi, kaže, nemoj ići sa karavanom. Ti ideš sa karavanom i ostaneš na Allaha. I kad oni sjednu da jedu, ti sjedneš i gledaš u njih. Hajde mu ja ga bujnom, bismillah. Ti priđeš i jedeš. I opet se ostaneš na Allaha do narednog obroka. Je li tako? Ne kaže, idi ti sam na hađ. Bez koga? Bez karavane, pa se osloni na Allaha. Pa vidi, onda ćeš uvati hijenu negdje. Ako smatraš da je hijena halal da jedeš, ili zeku kakvog. Ne, to je neispravno. Tako da, ovdje kaže također ako je u Kur'an došla zaštita od šeitana i njihovih učenja, čime su se štitili prijašnji poslanici narodi, obzirom da su džini stvoreni prije ljudi. A štite, pa imali su svi poslanici van šerijata. Imali su svi poslanici šerijata. Oni su imali, znači, imali su oni načine kako da se štite. Uzvišeni Allah nije stvorio ljude, međutim, mi imamo najpotpuniji šerijat, pa imamo, najviše nam je doba došlo, i najviše nam je došlo, znači, jajeta o tome, o neprijateljstvu šeitana prema čovjeku, i kako se zaštite od džinima, i zbog potpunosti naše šerijata, protiv, imali svi narodi, prijašnji su imali knjige kojima su objavljene, pa dolazili poslanici sa knjigama, a dolazili vjerovjesnici da potvrde šta? Vjerozakonike prethodnih poslanika. Pa su imali, znači, čime definitivno da se štite.
od njihovi nasrta. Jer uzvišeni Allah, znači, on jeste stvorio šeitana, ali nije nas ostavio, znači, da šta da nam ne ukaže, znači, na njegovo zlo i na način kako da zaštitimo od njega. Allahu ta'ala, sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi.